Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli na Prvu televiziju, dobrodošli u još jednu slobodnu zonu. Sa nama i sa vama večeras Aleksandar Damjanović, ministar financija u vladi Crne Gore. Gospodine Damjanoviću, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Pozdrav svim gledalcima slobodne zone. E sad ovako, biće vrlo interesantno, čini mi se, pošto je prošla nedelja, odnosno nedelja koja je za nama protekla u priči oko predloga budžeta za 2023. godinu, a ne možemo da se ne dotaknemo ni budžeta za ovu godinu, koja je još uvijek aktuelna i nekih mjesec dana, mjesec i po dana još ima do kraja. Ajmo ovako, da bi gledalcima bilo sve potpuno čisto i kristalno jasno, da razjasnimo situaciju. Predlog budžeta za 2023. godinu, izjavili ste, bit će težak 2,85 milijarde evra, a nedostajaće u njemu nekih 700 miliona. E sad ja kao laik, a to bi osvjerojatno pitao svaki građanin, što ne stavimo sve ovo odjednom, nego pravimo budžet, a velimo da će nam faliti opet tokom godine još 700, pa ćemo morati da dopunjamo. Može li se napraviti ovo koliko nam treba da toliko bude, a ne da nešto dodajemo stalno? Moramo dodavati jer prosto Crna Gora još uvijek ne može da funkcioniše isključivo od poreza ili prihoda od poreza ili unutrašnjih prihoda. Dodatna akumulacija je neophodna iz razloga što je neophodno limitirati potrebe koje nisu samo tih nekih nedostajućih 350 miliona evra, ovih 700 o kojima pričamo, za potrebe, da kažem, limitiranja tih potreba, već i za onaj dio koji se tiče vraćanja dugova, za koje je predviđeno nekih 335-340 miliona evra iduće godine. Šta to znači? To znači da će Crna Gora faktički naredne godine nedostajuća sredstva negdje nadomjestiti ili da će ta nedostajuća sredstva biti iz kreditnih izvora ili iz postojećih depozita. U mjeri u kojoj budemo imali više depozita 1. januara naredne godine, u toj mjeri će biti neophodno manje zaduženje. Mi smo predvidjeli limit zaduženja do 600 miliona evra. O njemu će odlučiti parlament. To ne znači neminovno da će toliko biti neophodno. To možda bude i mnogo manje, ali zbog opreznosti, zbog same nesigurnosti i neizvjesnosti na globalnim tržištima i zbog strahovanja kakva će biti naredna 2023. godina, i Crna Gora mora biti oprezna i negdje ostaviti prostora da, ukoliko se dodatno dese destabilizacije, inflacije i sve ovo što imamo na tržištu energenata, hrane i tako dalje, da prosto imamo mogućnosti da se kroz kreditne aranžmane završi sve ono što je planirano za narednu godinu. E sad, ja sam čitajući, pripremajući se za emisiju, prelistao i vidio koliko je sredstava namijenjeno za određene stavke. Ono bar što je objavljeno, kaže da će za narednu godinu ukupna socijalna davanja biti uvećana za 45 miliona evra. Tako je. Zašto? Zato što ta socijalna davanja normalno moraju da prate i negdje i prate stopu inflacije, odnosno prilagođavaju se negdje potrebe da očuvamo realan nivo tih socijalnih davanja. On je nominalno veći. Samo ako kažem da su za dječje dodatke i za naknade za osnovu zakona za majke i trudnice neophodno 100 miliona evra. Samo za te dvije stavke mislim da sam dovoljno rekao. Naravno, generalno socijalna politika je takva da je u Crnoj Gori prosto to neumitnost, mi nemamo do kraja dobro ciljanu i precizno ciljanu socijalnu politiku. Još uvijek nije zaživio u punom smislu socijalni karton kako bi se precizno znalo gdje i kome je to neophodno. Definitivno imamo rekordan nivo sredstava za socijalna davanja, to je neki maksimum koji je Crna Gora do sad imala. Godina će biti sama po sebi veoma neizvjesna i negdje, imajući u vidu da smo negdje i socijalna država i po ustavu i država socijalne pravde, moramo negdje planirati taj iznos sredstava da bi zadovoljili sve one potrebe koje su zasnovane na već donijetim zakonima. Koliko je bilo potrebno para u ovom budžetu sad koji trošimo za ovu godinu za socijalu? Dakle, ako je... Da bi vidjeli razliku. Dakle, ispod 700 miliona transfera, definitivno. Ovih 45 miliona jesu zakoni koji su startovali ove godine. Dakle, samo dječji dodaci za djecu od 0 do 18 godina. Možemo da pričamo zašto sva djeca i ona iz bogatih familija i gdje je bogata imovina, zašto ne samo ona kojima je zaista to potrebno, pa da budu mnogo veći
za tu djecu i tako dalje. Ali smo država, rekli ste, socijalne pravde. To je tako kako je, to je tako kako je. Moje je da, kao neko ko je odgovoran i ko vrlo brižljivo se bavi ovim stvarima, da nijedno pravo zakonski zasnovano ne uskratimo i da isplaniramo sve ono što postoji već kod nas. Normalno, mislim da 2023. godina nije godina za takozvanu, da kažem, socijalnu štednju ili štednju u dijelu socijalne zaštite. Opet kažem, imajući u vidu vrlo neizvjesna očekivanja i prosto situaciju da je 2023. godina zbog svega što se dešava, godina kada treba negdje biti oprezan i kada treba sačuvati životni standard prosječnog građana Crne Gore. Ima li ovo uvećanje za socijalu za sljedeću godinu veze sa izborima koji se najavljuju varednim parlamentarnim i da se ovim parama kupuje ono što je radio DPS? Nema zato što nema novih zakona koje je predložio Aleksandar Damjanović ili bilo ko iz neke socijalne sfere koji bi dodatno, da kažem, tražili sredstva. Dakle, ovo su samo postojeći zakoni koji su usvojeni ranijih godina i ove godine koje je donijela parlamentarna većina, aktuelna ili neke ranije parlamentarne većine. I ovo su samo sredstva koja su neophodna da bi se, shodno ovim zakonima koji postoje, završilo sve što treba. Dakle, jedina novina i jedino odvajanje sredstava dodatno će biti, i tu smo rezervisali poziciju, kada se donese zakon tokom decembra mjeseca, jedna vrsta podrške za novorođenu djecu. Dakle, to je u funkciji posticaja nataliteta i tako dalje, odvojeno nekih 7 miliona sredstava. To je ta nova pozicija, jer se o tome priča već nekih pola godine, iako je neko to obećao još u aprilu mjesecu, slagao ljude koji im obećao, jer je rekao da će im isplatiti, a nije donio ni zakon. Ko je taj neko, pošto je taj neko ime države? Bivša administracija je, dakle, flagrantno slagala i lagala majke i roditelje djece, novorođene djece, govoreći da će im se isplatiti ta naknada, a iako nije donešen zakon, a bez zakona se ne može isplaćivati ništa. Možemo li biti konkretni? Da pričamo na čas otvorenih karata i da pričamo o konkretnim imenima i administraciji. To je jedini, da kažem, jedino uvećanje, novo uvećanje u dijelu socijalnih prava. Sve ostalo je samo pokrivanje sa sredstvima, dakle, na bazi onoga što je zakon predvidio. Samo mi recite ko je slagao, pošto je vrlo krupna izjava, pa da vidimo ko je. Lagali su bivši ministri koji su donijeli zaključak, da će se, zaključak na vladi, da će se ta sredstva isplatiti, ostavili to u nasljeđe ovoj vladi, ali su samo zaboravili jednu malu siticu. Da predlože parlamentu zakon i da taj parlament donese zakon pa da to radimo, pošto to nisu radili. Ili ti ministri ime i prezime? Naravno, nema potrebe, mislim, da govorimo o imenima i da vam pravo kažem, vrlo bih se rado bavio stvarima koje treba da radimo i gledao naprijed. Moramo i unazad malo. Ništa, moramo i unazad, slažem se. Znači, dobro, pretpostavljamo da mislite na gospodina Spajića, vašeg prethodnika na funkciji ministra financija. Potrošit ćemo jedno vrijeme vezano za to, s obzirom da, od ove emisije, s obzirom da je gospodin Spajić bio gost u prošloj. Znači, dosta je freška tematika i tu se moglo čuti raznih obećanja, do plate od 1000 evra prosječne. Niste mi imao prilike da gledam tu emisiju i da ponešto naučujem, ali evo prilike da sad... Dobro, ja ću da vas pitam ono što sam i ja čuo te noći, a vi ćete mi sa pozicije ministra financije, neko ko se bavi ekonomijom, cijeli radni vijek objasniti nama i građanima, je li to realna slika stanja ili je to možda populizam i marketing u susret izborima koji nas svakako očekuju ili iduće, ako ne iduće, 2024. godine, sigurno moramo ići na izbore. Nego, ajde još malo da se pozabavimo ovim stavkama iz ovog budžeta, da to nešto ne preskočimo, s obzirom da ste najavili, između ostaloga, i da ćete penzionerima sa minimalnim prihodima ispod prosjeka, kao i korisnicima s razmjernih penzija u decembru dati takozvanu 13. penziju. Mislili se na ovaj decembar za mjesec ili sveće da bi znali koje su to kategorije? To je ono o čemu smo pričali još juna, jula mjeseca, definisali kroz rebalans koji smo u septembru dobili i negdje ostavili da to ne radimo tokom izbora, da nas ne bi neko optužio, ja to inače nikad ne bih ni uradio, da to radim kao predizbornu kampanju, nego smo rekli kad se završe izbori, to ćemo isplatiti u momentu kada to bude najviše trebalo
penzionerima sa niskim penzijama. To će biti negdje sada kraj novembra, početak decembra. Radi se o 15 miliona sredstava koja su izdvojena kao jednokratna pomoć i ona će ići shodno metodologiju koju pravi fond PIO za penzionere s razmjernim, to su ispod minimalnim penzijama, do minimalnih penzija, od minimalnih do prosječnih. Naći se neka granica. Znate li otprilike koja je to cifra da bi penzioneri znali, jer mislim da se prebrojavaju se svi do koje cifre penzije? To će biti u nivou za najniže penzije oko 200 evra, pa do nivoa od 100 evra za recimo neke prosječne penzije. Fond PIO radi preciznu metodologiju i on će nas brzo obavijestiti o tome na koji način je planirao da se ta sredstva raspodijele. Znači, ova 13. penzija će biti u svoti novca koliko im inače penzija, za ove koji su sa najnižom penzijom. Sa najnižom penzijom, da. A za druge kategorije? Biće bliska. Znači, računamo da će penzioneri sa najnižim primanjem imati do 200 evra podrške. Jedan dio će imati 150 evra, a recimo do nekoga limita za koji to procjeni fond PIO će ići 100 evra. Znači, ne znate otprilike koji bi mogao to biti limit? Oni imaju precizne brojke o broju penzionera, o kategorijama, dakle, ispod minimalne, od minimalne do prosječne, iznad prosječne. I mislim da će gospodin Ligrudić i njegova ekipa ovih dana izaći sa preciznom metodologijom. Da li je predviđeno u budžetu za sljedeću godinu 13. penzije i sljedeće godine? Ne. Ili samo je to ove godine? U budžetu za narednu godinu, u ovim ovdje transferima kojima smo pričali, za socijalnu dječju zaštitu, gdje govorimo i o sredstvima za fond PIO, je predviđeno naravno da će doći do rasta penzija, zahvaljujući tome što se, shodno zakonu, one usklađuju godišnje više puta i da je metodologija usklađivanja takva da u input za usklađivanje ulazi i rast zarada koji je najavljen. Tako da će rast zarada koji smo najavili u javnom sektoru povući i osnovicu rast penzija, tako da smo precizno izračunali koliko će i tu trebati sredstava. Vidjet ćemo od stope inflacije i od stope povećanja zarada koliko će precizno biti povećane penzije, ali penzioneri mogu da očekuju usklađivanje penzija naredne godine i povećanje penzija. Jurimo ono što smo negdje i postavili kao cilj, kao ova vlada, a to je da ispravimo nepravdu koja je sa ovim takozvanim programom Evropa sad napravljena penzionerima koji su bili zgaženi kao kategorija. Kad su podignute minimalne zarade, minimalna penzija je imala najveći zaostatak u istoriji za to minimalnom zaradom. Pokušavamo da ispravimo tu nepravdu i da dovedemo minimalnu penziju u nivo do najmanje 60% minimalne zarade ili prosječnu penziju 60% prosječne zarade. Dobro, pričat ćemo o Evropi sad, pošto o njoj svi pričaju. A ja da vas pitam još vezano za ovaj budžet koji je planiran. 67 miliona evra će biti opredijeljeno, odnosno opredijeljeno je predlogom budžeta za povećanje plata u javnom sektoru. Tako je. Godinama ste kao opozicioni poslanik, ne samo vi, nego i vaše kolege, kritikovali da se u javnom sektoru zapošljava mahom ljudi koji pripadaju Demokratskoj partiji socijalista i da su tako bivši režim, da je tako kupovao i mir u državi, a ujedno, ajde da ne budemo grubi, i izborne pobjede na osnovu toga. E sad, evo 67 miliona za povećanje plata u javnom sektoru ljudima koji između ostalog gro DPS zaposlili. Dobro, 30 godina je DPS bio na vlasti, ova vlada je 30 nedelja i možemo da pravimo te neke paralele. Nisu naravno svi u javnom sektoru glasači, birači ni bili, niti su sada DPS-a. Kao što je negdje notorna činjenica da imamo glomazan javni sektor, ako uključimo i lokalne samouprave sa više od 50.000 zaposlenih, to je zaista brojka koja je ozbiljna. Treba razmišljati o racionalizaciji. 2023. sigurno nije godina kada treba praviti takve rezove. Prosto se mora biti negdje senzitivan, imajući u vidu i sadašnji trenutak i loše najavi, loše prognoze. Povećanje zarada, evo da vam kažem kako i zašto. Ovo nije normalno, ovo je linearno povećanje zarada. One su definisane kada je 16. usvojen zakon o zaradama u javnom sektoru. Imali smo neko povećanje od 3% za pojedine kategorije. Čini mi se još jedan put za prosvetne radnike 9%. I imali smo, čini mi se, 2 puta 3% još jedan put povećanje za radnike u zdravstvu. Radnici u državnoj administraciji, dakle u upravi u užem smislu, onda u širem smislu ako govorimo o policiji i tako dalje, nisu imali povećanje. Ozbiljan je protok vremena. Inflacija je samo ove godine napravila svoje sa 15% i obezvredila realan iznos zarada
u javnom sektoru i u privatnom, naravno. I negdje smo pokušali da budemo socijalno odgovorni i obazrivi, da razmišljamo o povećanju zarada, makar u mjeri da zaštitimo te realne zarade od njihovog pada koji negdje ili od obezvređivanja kroz stopu inflacije. Će biti povećanja ta? Ta će povećanja biti 15 do 20% pravimo projekciju, opredelili smo sredstva, pregovaramo sa sindikatima. Tu se ne radi samo o iznosu zarada za pojedine kategorije zaposlenih, već se tu radi i o granskim kolektivnim ugovorima koji predviđaju mnogo stvari koje se ne tiču samo zarada. Suština je da negdje trebaju ti granski kolektivni ugovori da budu ispregovarani tokom decembra mjeseca da bi stupili na snagu i da bi već mogli 1. februara, ja se nadam da nećemo kasniti, svi mi zajedno, da isplatimo januarske plate. Tu negdje u toj najavi nečega što je socijalno odgovorno ponašanje i što je, da kažem, ozbiljan iskorak od 2016. koji nijedna vlada nije napravila, vidim i nervozu na drugoj strani i onda neko brže bolje medijsko pokrivanje ove 2-3 dana i ljutnja zašto to tako. Pa ti koji kritikuju bi trebali upravo da podrže ove stvari. Ja sam očekivao ozbiljnu podršku i od struktura koje su nedavno imale priliku da se bave ovim poslom. Međutim, ispada da im je krivo ili da valjda su ljuti zbog toga što smo negdje isplanirali ovo što smo planirali i što smo precizno kao programsku politiku definisali budžetom za narednu godinu. E sad, na jednoj strani imate to povećanje koje će, recimo, ne znam, prosječnu zaradu u nekoj od kategorija od 650-700 evra dovesti možda na 800 evra i srdžbu i paljbu kako je to nemoguće i kako će to da ugrozi budžet, samo im ispratite me, na jednoj strani, a na drugoj strani ti isti obećavaju 1000 evra, što je veća zarada, a nikakvu politiku nemaju iza toga i normalno, pošto je ovih 2-3 dana manje više sve postalo jasno celokupnoj javnosti, onima koji su se sad možda otriznili, sad pokušavaju da se pričaju priče kako se tu radi o skupu reformskih politika koje neće povećati rashodnu stranu budžeta, što je notorna laž i nemogućnost. Dakle, ja ovdje govorim samo o činjenicama. Dakle, iz ljutnje zašto se pravi socijalno odgovoran budžet i zašto se ide u povećanje linearno zarada u javnom sektoru, došlo se do pokušaja da se na drugoj strani obećava nešto što nema nikakvo utemeljenje. Pitaću vas ja oko tih obećanja, koliko ima utemeljenja i pošto rekli ste... Možemo, naravno, da pričamo o tome. Ali pričamo, bavimo se ovim ozbiljnim stvarima i realnim stvarima. E ovako, bavimo se ozbiljnim stvarima, tako je. E sad ovako, između ostaloga, da, pošto ste sami otvorili tu temu, da kritike određene su se mogle čuti ovih dana. Prve kritike, čini mi se koliko juče, stigle su iz Evrope sad i iz SDP-a. Kaže ovako, predlog budžeta za narednu godinu je neodrživ i politički napravljen da bi srušio državu, kaže Milojko Spajić, lider Evrope sad i bivši ministar financija. Kako može ovaj budžet vaš da sruši državu? Ajde da objasnimo građanima Crne Gore, kaže između ostalog i da tekući rashodi su veći od prihoda, da nema podataka u njemu o kretanju javnog duga, a tvrdi i da nema mjera na prihodnoj strani. Ruši li ovaj budžet državu? Dakle, to je vrlo ružno rečeno od strane prethodnika koji je kratko imao priliku da se igra državnim novcem. Dakle, optužiti socijalno odgovoran budžet koji je rađen onako kako ga rade gro država i u regionu i u EU, da zaštiti penzionere, zaposlene, socijalne kategorije, da omogući čak i kapitalni budžet koji je, kada se makne faktor autoputa, jer ga više nema, veći nego ove godine, koji negdje zaista pokušava da ide u korak sa onim što su neizvjesno očekivanje za narednu godinu. Reći za takav budžet da je rušenje države, onda optužujete te penzionere koji će dobiti veću penziju da ruše državu. Ili zaposleni koji će dobiti 100 evra veću platu da ruše državu. Dakle, ne može se to pričati, pogotovo ne onaj koji, a to moram da ponovim i ovdje, je izdao obveznice 750 miliona evra u decembru 2020. na internoj sjednici vlade, ne objavljujući ih u službenom listu. Je li to krivično djelo? To je po meni kršenje zakona. A onda se dobija 2021. godine duplo negativno mišljenje od DRI, pa se onda udara po DRI kao politizovanoj instituciji od toga istoga prethodnika, ali kad je 2020. godine taj DRI odčutao ovo nezakonito emitovanje obveznica, onda mu je bio DRI super. E sad,
Ja samo govorim da građani prosude, da građani prosude šta je onda prava namjera. Ili neko ko je za ovu godinu planirao nepostojećih 50 miliona evra budžetskih prihoda, iako nije poslao zakone prema parlamentu koji bi trebalo da obezbede te prihode. Sad nama govori da nema novih mjera na prihodnoj strani. Sad nisam dobro ispratio. Znači, neko je zaboravio da pošalje zakone kojim bi ispratili isplatu koja je bila predviđena. Neko je planirao 50 miliona prihoda na bazi 4-5 zakona kojih nema, koje nije ni poslao parlamentu, nije ih ni utvrdio na vladi. A šta je sa tih 50 miliona? A mi smo zato imali rebalans. Da to prosto evidentiramo i da to sklonimo iz budžetskih planiranih prihoda. Rebalans smo imali zbog toga što smo morali 50 miliona evra da zajedno sa parlamentom iz državne kase prebacimo na račun lokalnih samouprava jer su bile ugrožene zbog mjera koje je donio prethodnik. Pa smo rebalans morali da uradimo i zbog toga što je nedostajalo Fondu zdravstva za pokriće tekućeg poslovanja i dugova koji su naslijeđeni, koji su onemogućavali normalan rad, 65 miliona. I sve su to bile razlozi zašto smo morali da napravimo jednu korekciju i da pokažemo građanima, da verifikujemo s kakvom se neozbiljnošću igralo sa državnim novcem u prethodnom periodu. E sada, kada smo sa te baze i te osnove, korigujući i ispravljajući greške, planirali naredne godine vrlo transparentno budžet u kojem jasno kažemo ne, nemamo dovoljno novca, bit će neophodno dodatno zaduženje, ali za ove i ove potrebe, za očuvanje životnog standarda, za poslanih, neko je sad valjda ljut što mu je promakla šanse ili što se pokazala ta njegova politika ispraznom i štetnom, skočio i kaže ruši se država. Ruši se država i to kaže neko ko ne umije da isplanira prihodnu stranu budžeta. Nema mjera na prihodnoj strani. Ne, rekli smo nećemo da podižemo poreske stope naredne godine, jer bi podizanje opšte stope PDV-a žestoko ugrozilo privredu. Nama treba privreda i nama treba podrška onom legalnom dijelu privrede koji na svojoj grbači nosi prvo nelegalni dio privrede koji postoji i drugo javni sektor. Gdje je mogućnost i gdje su prihodi? Prihodi su u širenju poreske baze, u širenju poreskog potencijala. Mi ćemo imati set zakona koji neće ići prema povećanju poreskih stopa ili ovih osnovnih, ali ćemo stvoriti uslove da se mnogo radikalnije, ja to vam ovdje obećavam u emisiji, radikalno krene u obračun sa sivom ekonomijom. Kad? To svi pričaju, svi obećavaju. Ajde, vidimo kad. Mi smo već počeli. Ja ću vas samo negdje posjetiti, i vas, i naravno javnost, da smo negdje, i moja malenkost u tome učestvovala, ipak zaustavljanjem ključnih tokova šverca, ne kažem da ga nema, prekograničnog i tako dalje, cigareta u slobodnoj zoni Luke Bar, uspjeli smo da povećamo akcizne prihode od duvana unutar države za 30 do 40 miliona evra. Sa prosječne potrošnje od 600 tona duvana koja je išla kroz legalne kanale, a 1200 je procijenjena u Crnoj Gori, dakle pola je išlo nelegalno, doveli smo da sad ide 900 do 1000 tona kroz legalne kanale. Samo po tom osnovu, udarom na samo jedan segment jedne akcizne robe. Eto 30-40 miliona dodatnih u budžetu, što nam je kompenziralo nekih 30-40 miliona koje smo ustupili građanima i privredi, jer je ova vlada u maju donijela odluku da za 50% smanja akcizu na gorivo. Dakle, može se. I imamo mjere. Da vas pitam za ove cigare, samo moment. Pošto kad su zaplijenjene u slobodnoj zoni firme kojima su zaplijenjene cigarete, odnosno njihovi pravni zastupnici, najavili su pokretanje tužbi i krivičnih prijava, jer tvrde da su te cigarete potpuno legalne, što se njih tiče, da su bile uskladištene u slobodnoj zoni i da to nisu švercovane cigarete. Dakle, kad je već... Nego nimaju papire za te cigare. Ne. Odobrenja su istekla za skladišta. Zna se carinski zakon šta je propisao. Donešene su, ja tada nisam bio naravno u upravi, ali su donešene u upravnom postupku, da kažem, prvostepena rešenja o oduzimanju. Drugostepeni organ je potvrdio sva prvostepena rešenja i po mojim informacijama vlasnici ili zastupci su se žalili i poveli su upravni spor u upravnom sudu. Vidjet ćemo kako će biti presuda upravnog suda. Dobro. E sad ovako, još smo u ovoj temi... Ali hoću da kažem i okružujemo. Dakle, ozbiljan poreski potencijal, turistička sezona, privatni smještaj, još trča poreska disciplina, fiskalizacija koja mora da se još dosljednije sprovodi. Ja sam imao, da kažem, tu čast da je započnem kao direktor Uprave prihoda i carina prošle godine. Tu postoji ogroman potencijal
za nove poreske prihode. Što ih bude više, bit će manje potrebno da se Crna Gora zadužuje. Kad će konačno neka vlada, evo vi ste ministar financija, doduše u tehničkom mandatu, kad će neka vlada, to sam pitao i vašeg prethodnika, pa je rekao da su oni krenuli sa tom pričom, a da njihovi ovi koji su ih naslijedili, misleći vjerojatno i na vas između ostaloga, niste sproveli do kraja te odluke, kad će se uvesti da se evidentira ekstra porez ljudima koji imaju 2, 3, 4, 5, 6 nekretnina, niču zgrade po Podgorici na sve strane, svi stanovi kažu unaprijed prodati. Zar nije trebalo prvo uzeti od ovih bogatih koji imaju, nego udariti na ove siromašne, da njih izgleda najlakše? Vi znate da se ovih dana zaokružuje priča o oduzimanju nelegalno stečene imovine. Odnosno zakonom. Zakonom, da je taj zakon, odnosno nacrt zakona bio na provjeru kod Evropske komisije, dobio to pozitivnu, da kažem, ocjenu, da su sve te neke stvari tekuće odrađene, da će se to naći u parlamentu do kraja tekuće godine, ja se nadam i biti usvojen, početi da se primenjuje od 1. januara i imajući u vidu ipak jedan dio postupaka koji se moraju sprovesti, koji nisu jednostavni ni kratki, iako je teret dokazivanja na ovima koji će biti osumnjičeni da su stekli nelegalnu imovinu i tako dalje, očekujem da već tokom godina, svakako ne tamo godina, imamo i prve efekte. Ono što je definitivno neophodno Crnoj Gori jeste jačanje i poreske administracije, jačanje svih službi koje negdje inspekcijskih, naravno, koje su negdje zadužene da sprovedu inspekcijski nadzor i da negdje identifikuju te poreske evazije kojih ima, poreske stope, dio koji se tiče građevinske industrije. Tu zaista se slažem da postoji ozbiljan prostor i ozbiljna siva zona i negdje znam da se inspekcija i pripremila da se taj segment dobro pretrese. Ono gdje definitivno država gubi i gdje je velika evazija jeste turistička sezona, privatni smještaj. Vi znate da maltene tu se gube ozbiljna sredstva jer se ne plaća. Plažni mobilijar. Znači da je to teško uvesti u red usluge smještaja tako brzo. Ali, naravno, tu se moraju radikalni koraci napraviti. Negdje je polako sazrela svijest kod građana da imamo prosto dvije stvari. Ili se kao država finansiramo iz poreza i da porez plati više onaj koji ima više i koji izrađuje više, ili ćemo se finansirati i nadomještavati sredstva iz zaduženja. Nema trećeg. Prema tome, polako, ali sigurno sazrijeva svijest i ni ta fiskalizacija sama po sebi ne može da uspije ako očekujemo da 129 inspektora ili 130, koliko ih ima u poreskoj upravi. A koliko bi trebalo da ih ima? Optimalno da bi mogo da funkcioniše? Trebalo bi da radimo, normalno, trebaju da budu mnogo jači resursi i na tome se neće štedjeti, ali bi suština trebala da bude sljedeća. Da, ne u nekom sad prenesenom smislu, ali da svaki građanin bude, da kažem, svojevrsni inspektor i da svi negdje imamo svijest da kad god negdje dođemo i kupimo neku robu ili uslugu, a kad nam se ne izda fiskalni račun, da smo pokradeni direktno. I kad sami presjećujemo da tamo više gdje nam se to ne izdaje, ne idemo i da tražimo usluge tamo gdje je to legalno, polako će se negdje stvoriti svijest kao i na zapadu. To je proces koji čeka Crnu Goru. Mislim da će biti generacije će proći ljudi da bi se došlo do toga. Ide to mnogo brže. Digitalizacija je već napravila svoje. Takozvani taj cashless ambijent kada se sve manje upotrebljava gotovina, plaća se karticama, novi načini plaćanja mobilnim telefonima, sve to polako i sigurno istiskuje, da kažem, ogromnu sivu zonu kao u Crnoj Gori. Pa ćemo da razmišljamo malo o elektronskoj fakturi sutra, pa da vidimo negdje o nekim modalitetima u raznoraznim oblastima gdje postoji ozbiljan prostor da to, hajde da kažem, onako grubo uhvatimo kao država za vrat i tu negdje sa minimalnim korekcijama postojećih poreskih stopa. Normalno možemo da razmišljamo da li proporcionalno ili progresivno oporezivanje, pristalica sam progresivnog oporezivanja, plati više onaj koji ima više i koji zarađuje više. Ali sa minimalnim korekcijama i sa širenjem obuhvata Crna Gora može da generiše ozbiljne prihode koji će u značajnoj meri da smanje potrebu zaduženja. Hajde da vidimo da ako dođe i taj dan, da se konačno krene na ove koji su ovu državu ojadili, pa da onda nekako... Poreski dug je veći, viši od 500 miliona evra u ovom trenutku. Jedan dio normalno je sam po sebi
teško naplativ, radi se o firmama koje su u stečaju i gdje ne postoji više ni imovine ni prostora za naplatu, ali se i tu moraju napraviti radikalni iskoraci. Ne naravno da se sada polomi i što se kaže zadavi pod navodnicima kompletna privreda ili privreda koja ima probleme, ali negdje kroz mjere reprograma, kroz ostale mjere koje ćemo negdje da sagledamo, da vidimo da se jedan dio toga poreskog duga naplati, imajući u vidu da je nekad bilo popularno dugovati državi i jeftinije nego se zaduživati kod banaka. Sada kad imate tu takozvanu zateznu kamatu koja nije nimalo, da kažem, mala, nije više ni to. Kako ćete naplatiti, na primjer, između ostaloga, poreski dug od kompanije Vektore? I od sličnih kompanija koje su sarađivale sa bivšim režimom, a ostavili su ogromne dugove? Koje su u stečaju, kažem, imamo ozbiljnih, da kažem, kompanija sa imovinom koja je, nažalost, otišla. Stečajni postupci traju beskonačno. Tu mi je najveći problem. Meni kao nekome ko to sagledava negdje sa aspekta ministra financija, da je nažalost i jedan dio zaposlenih ostao bez uplaćenih doprinosa i onda imamo probleme da se nađu modeli da se uplate doprinos, da ti ljudi mogu da idu u penziju i da uživaju penziju koju su zaslužili. I o tome moramo da razmišljamo da to sistemski riješimo, ali normalno tamo gdje postoji prostora, gdje firme daju znake, pod navodnicima, života da mogu da funkcionišu, a imaju ozbiljan poreski dug, mora se ići radikalnije da se taj dug polako naplati. Imovinom, dobro. Imovinom, jer se nije naplaćivo ranije imovinom firmi. Ta imovina je negdje obezvrijeđena. Ta je negdje imovina vrijedna, negdje nije. Negdje postoji ozbiljno zemljište, postoje ozbiljni stanovi, postoje ozbiljni, da kažem, ozbiljna imovina koja je ne samo u Crnoj Gori. I nadam se da će kroz ovaj zakon koji će sada biti usvojen i kroz te radikalne mjere, nadam se i kroz saradnju sa međunarodnim faktorima, da se dobiju podaci o imovini koja je van Crne Gore, koja je kod povezanih lica koji su obezvrijedili firme i firme im nemaju ni centa, a oni imaju na svoje imena ili imena članova familije ili na tuđe imena ozbiljne novce. E, u tom dijelu vidim resurse za nadomještavanje. Da li će to strane zemlje dati te podatke s obzirom da to je negdje tajna svake države da skrivi te podatke? Poreska tajna danas nema značaja kao što je imala nekada i kroz sporazum sa SAD-om, FATKA takozvana koja se privodi kraju i kroz sporazum unutar Evropske unije, Crna Gora mora biti dio mehanizma za razmjenu podataka poreskih i ostalih podataka o imovini, jer ništa nećemo raditi ako pod navodnicima lovimo imovinu samo u Crnoj Gori. Ozbiljan dio imovine je van Crne Gore i to upravo ovih lica o kojima govorim ili koja su manje više. Isto tako, ako ostane zakonsko rješenje 10 godina ili 12 godina ili 8 godina unazad retroaktivno da se primjenjuje, mislim da bi negdje bilo logično, iako svi teže da uskladimo sa zakonodavstvom evropskim, pošto u Crnoj Gori jedna partija vladala ipak malo više od 10 godina i 15, da taj period bude malo duži za dokazivanje i za oduzimanje. Što da ne, da razmišljamo, ne moraju ta naša rješenja biti kopiranje tuđih rješenja, imajući u vidu prvu činjenicu. Da je kod nas vlast mijenjena de facto poslije 30 godina, a ako imamo kontinuitet sa bivšim savezom komunista, ispada da je vlast mijenjena malte ne poslije 75 godina. I onda stavimo 5 ili 10 godina ograničenje za Zakon o poreklu imovine, priznaćete da na ruku ide upravo onima kojima navodno treba imovina da se oduzme. Sve je, da kažem, na stolu, zakon u parlamentu, poslanici su tu. Nadam se da će u jednoj dobroj sinergiji i dijalogu između vlade i parlamenta da će se doći do krajnjih dobrih rješenja koja će omogućiti upravo svrhu o kojoj ovdje govorim. Jedno pitanje nije direktno iz vaše oblasti, ali sad mi je palo na pamet kad smo otvorili ovu priču oko para, dugova i svega ostaloga prije nego što odemo na prvi blok reklama. Kako vama, evo, ne kao ministru financija, nego kao običnom građaninu, dijelo informacije kad pročitate da je jedan državni službenik u Crnoj Gori, čiji je jedan bliski srodnik u pritvoru, ponudio 1.200.000, 1.300.000 ili 1.500.000 evra kaucije, jemstva, da taj njegov srodnik izađe iz pritvora, a svi zaposleni u državnom aparatu i primaju pare iz budžeta 5, 10, 15, 20 godina. Može li se živjeti tako? Znači, samo je neophodno da kada se ponudi jemstvo, koje se može pokupiti lupami od 100 ljudi koji će dati po 15.000 evra,
teoretski ili od 10 godina. Može, ali ovdje je, čini mi se, bilo u okviru familije koliko smo mogli da pročitamo. Da ne pominjamo imena, nebitno je. Pošto nisu tu prisutni, pa onda... Nisam nije uhvatio o kome se radi, ali nebitno je. Dakle, bitno je da se, kada se nudi toliko jemstvo, prođe elementarna provjera porijekla novca i ništa više. To treba da uradi agencija, je li tako? To treba da uradi agencija i ostale institucije koje su zadužene da vrše provjeru novca. Dakle, i u upravi policije, dio koji se tiče sektora sprečavanja pranja novca i tako dalje, agencija svoj dio, samo elementarna provjera porijekla i ništa sporno da se dođe do jemstva. Na kraju krajeva, jemstvo jeste nešto što služi kao garancija da će se taj neko ko je tako braniti sa slobode i da neće negdje otići, pobjeći i tako dalje. Jemstvo se može pokupiti, kažem, i podrškom. Dobro. I rodbine i tako dalje. Bitno je da je to jemstvo transparentno i da ima svoj jasan zakonski izvor. Mislite hipotetički koliko građana od ovih 600.000 u Crnoj Gori bi mogli da pokupe milion za jemstvo? Malo. I za mnogo, da kažem, stvari koje su važnije nego što je jemstvo. Govorimo o zdravlju i o potrebama liječenja van Crne Gore koja su skupa i gdje država ne može do kraja da zaokruži kroz svoje mehanizme. Nije lako pokupiti sredstva u vrijednosti od više stotina hiljada evra. To je danas takva Crna Gora, prosto smo takvi. Dobro. Na tom smo nivou životnog standarda. Ovaj prvi dio nekako smo zaokružili i završili, a kad smo kod para, od para se živi, pa moramo da pođemo na jedan blok reklama prije nego nastavimo ovaj razgovor. Poštovani gledalci, ostanite uz Prvu televiziju da vi zajedno odgledamo jedan blok reklama i nastavljamo Slobodnu zonu. Ponovo ste na Prvoj televiziji. Nastavljamo Slobodnu zonu i razgovor sa ministrom financija Aleksandrom Damjanovićem. Gospodine Damjanoviću, ja sam, pripremajući se za ovu emisiju, došao do nekih podataka, pa bih da ih provjerim sa vama, koliko ih vi imate u ovom momentu, pa da možemo da ih prokomentarišemo. U naredne tri godine na vraćanje starih dugova, koji su nastali prije kraja 2020. godine, trebali bi da platimo blizu 2 milijarde evra, tačnije 1 milijardu 950 miliona. Je li ta informacija tačna ili nije tačna? 2025. godine, čini mi se, dospijevaju na naplatu 500 miliona obveznice iz 2019. a 2027. dospijevaju na naplatu ove legendarne 750 miliona. E, u tom horizontu od 2023. do 2027. treba normalno vraćati dugove koji su uzimani ranijih godina. To je negdje obaveza države. Država mora pokazati kredibilnost i ne smije se igrati sa tim stvarima. Nema nevraćanje dugova ili jednog centa na vrijeme. Negdje je takozvani default, to izaziva haos na tržištima i država, naravno, svoje obaveze mora da izmiruje. Drugim riječima, hoće li hipotetički izaći na nos ovo povećanje plata 450 evra ovako kako je povećano bez neke podloge dugoročne, pošto ćemo i te morati pare da vraćamo. Šta mi moramo da radimo? Znači, mi moramo da već od 2024. i 2025. godine polako uravnotežimo prihode sa rashodima. To će tražiti jedan dio racionalizacije. Vidjet ćemo kako će se optimizovati broj zaposlenih u javnom sektoru. Ja i dalje govorim da je iznos zarada nizak, ali je broj zaposlenih velik. I on prosto ne dozvoljava da sa racionalnom mrežom i brojem zaposlenih se ne pravi ozbiljan iskorak i u dilu standarda. Mora se razmišljati o mehanizmima, kako sam već rekao, širenja poreskog obuhvata i o jednoj stvari koja je notorna i koja je ključna. Dobro. To je privredni rast koji mora da bude mnogo radikalniji. Mi smo ove godine, zahvaljujući naporima ove vlade, mjerama koje smo sproveli u maju i junu mjesecu, pripremi sezone, konsolidovanjem konačno ovih prihoda od ekonomskog državljanstva koji su bili na računima i koji moraju biti sad dio budžeta. Ja sam to tražio eksplicitno i to je zakonska obaveza, oni nisu bili u budžetu. Mjerama koje smo sproveli da bismo negdje integrisali jedan dio stranih državljana, pogotovo iz Ukrajine, pa i iz Rusije koji su ovdje i koji također svojom dodatnom potrošnjom postiču neke ekonomske trendove, mi smo uspjeli da i inflacijom koja je naduvala bilanse, i to treba reći, i biti iskren i biti otvoren, dobro, mi smo uspjeli da dođemo do jednog nivoa privrednog rasta koji je 7,7%, negdje jureći tu famozu 2019. godinu nakon pada 2020. zbog pandemije, zbog turizma, pa oporavka, jer je turizam takav da je jedna
godine padne 15%, pa se 21. vrati. Privredni rast u narednim godinama mora da bude visok. Mi smo ga projektovali krajnje obazrivo za 2023. godinu, nešto iznad 4%, 4,4%, vidjet ćemo koliko će onda bude ipak na kraju. Nadam se da će biti veći. Projektovali smo i prihode restriktivno. Ostavili smo prostor za dodatne prihode jer nismo htjeli da uđemo u grešku prethodne administracije i da planiramo nešto što ne postoji. Ali je ključ rast privredne aktivnosti. Ključ je infrastrukturni zaokret koji Crna Gora mora da napravi. Ozbiljni projekti u saobraćaju, ozbiljni projekti u energetici, valorizacija Luke Bar, Luke Bar i željeznice. Rekao sam, ponavljam kao papagaj, koridor od Bara prema Beogradu i prema Budimpešti, koji se otvorio ponovo i postao bukvalno mnogo bitan svima nakon što je definitivno jasno da će Crno more biti za jedno vrijeme zatvoreno za transport. Taj koridor moramo da napunimo energetskom i saobraćajnom infrastrukturom. To nam je razvojna šansa. To su decenije, stotine miliona investicija. Zelena tranzicija, solarna energija. Sve ono što negdje kroz rekonstrukciju, dakle, i željezničke pruge, spajanje autoputeva sa Srbijom, gradnju autoputa Jadransko-Jonske ceste, priča se i ne samo da se priča, nego je već ta priča dobija svoje obrise o Jadransko-Jonskom, o ovom Jadranskom dijelu plinovoda ili gasovoda, dakle, takozvani TAP. Dakle, infrastrukturni projekti su odraženi. Dobro. Jedini način da Crna Gora ima privredni rast koji je mnogo veći nego što i mi projektujemo i da iz toga privrednog rasta, iz toga rasta bruto domaćeg proizvoda, prosto lagano servisiramo i obaveze prema inopoveriocima i obaveze prema našim građanima i da smanjimo nivo deficita, da on uđe u mastriške kriterijume i da negdje imamo tu, da kažem, krivu opadajuću u odnosu na sve one makroekonomske parametre koji su sada problematični, zato što prosto imamo nedovoljan rast, a velike potrebe koje su definisane na zakonima. Dakle, nismo, izvinjavam se, nisu te potrebe kreirane ni od Aleksandra, ni od Dražena, one su prosto zakonske i iduće godine će također biti jedno obilježje tog budžeta da nikad neće biti veći prostor u budžetu za takozvane mandatorne izdatke. A to vam je da se ja kao ministar financija prosto s tim izdacima ne pitam, oni su zasnovani na zakonima i to je taj mandatorni dio budžeta. Ovaj diskrecioni je mnogo manji i svake godine sve manji. I ovako, ja sam vas pažljivo saslušao, sad ću da postavim par pitanja u tom pravcu. Nekome smeta saradnja Podgorice i Beograda. Pitaću vas ja i oko saradnje Podgorice i Beograda i ko ima namjeru da okupira Crnu Goru ili Srbiju ili potpuno nebitno, to je već politički teren. Nego dok smo još uvijek na ovom ekonomskom terenu, mi još uvijek nemamo autoput. Mi imamo, čini mi se, trećinu završenog autoputa. Pod velikim znakom pitanja, druga dionica kad će da se radi, treća tek pod još dva ili tri znaka pitanja. Jadransko-Jonska cesta, sve to ovako lijepo i bajkovito. Mora da krene. Slažem se, ali odakle pare? Za sve to. I to treba godinu, dvije, tri, četiri ili pet da se zalaufuje ta priča. Dakle, postoji ozbiljno interesovanje zbog globalnih promjena. Dobro. Zbog globalnih promjena i lanaca snabdijevanja i zbog svega onoga što je donio ovaj nesretni rat. Postoji interesovanje i u Budimpešti. Imao sam prilike prije neki dan da budem gost na poziv gospodina Sijarta i gospodina Nađa, ministara u vladi Mađarske. Otvoreno interesovanje za željeznicu rekonstrukciju, za nastavak autoputa, za refinansiranje autoputa, odnosno postojećeg kredita. Dakle, negdje se... Mađari su spremni ili neko drugi? Mađari spremni. Mađari spremni. Spremni i naši prijatelji i Srbije. Ako oni već trebaju da dovedu ovaj dio od Požege prema granici sa Crnom Gorom, a mi ovaj imate li informaciju kad treba da ga dovedu? A mi ovaj naš dio od Mateševa prema granici. I ako negdje imamo stidljive najave da će se to iz dijela evropskih fondova finansirati, pa oće, pa neće i tako dalje. Zašto ne razgovaramo recimo sa Srbijom, pošto se tu radi o jedinstvenom autoputu i o jedinstvenoj dionici koju treba posmatrati možda od Mateševa do Požege, da se razmišlja da se krene zajednički, da se krene sa obje strane, da to možda radi jedna firma, da nađemo model ili to koncesion i tako dalje. Dakle, sve je gore nego čekanje. A mi čekamo i ne donosimo odluke. Nismo donijeli odluku ni oko ove famozne koncesije za aerodrome koja je negdje 2019. čini mi se od pretprošle vlade na čekanju.
Evo nam, ne donosim odluke vezano za neke strateške firme koje imamo u Crnoj Gori koje nam pravi probleme, a koji su nam negdje brendovi, ne znamo na koji način da ih valorizujemo. Ja stvarno mislim da mi treba da imamo dva ozbiljna aerodroma, da ih moramo rekonstruisati. Sada kad sam pri neki 10-15 dana bio u Beogradu, pa vidjeli ste ovaj aerodrom u Beogradu. Ja isto nisam mogao da se snađem po prvi put. Koliko je proširen. Crnoj Gori će postati tačke problema i ozbiljni problemi, kapaciteti i aerodroma u Podgorici i u Tiftu za ono što mislimo i smjeramo turističke sezone. Znači, broj. Jeste li vi za to da se da koncesija ili... Ja sam da se donese odluka. Dakle, čuli se stav predsjednika vlade koji je rekao da se zalaže da se ovaj tender faktički proglasi neuspjelim i da se raspiše odmah novi, jer on smatra da onih 100 miliona koji su ponuđeni kao prihod budžeta, naravno i onaj dio koji se tiče investicija ostaje, da je ti 100 miliona iz 2019. godine mnogo manje sada, da to nije onaj isti novac u 2022. Ajmo da o tome porazgovaramo, da se donose odluke. Kao to treba donijeti odluke i oko ovih energetskih projekata koji su na čekanju, dakle, tu su desetine zahtjeva da se krene u investicije u solarne panele, da vidimo što ćemo sa tom komarnicom. Znači, prosto je sad taj neki investicioni zamah i ovaj naš koridor od Podgorice, od Crne Gore, kroz Srbiju do Mađarske, pa ka Evropi, je dobio na značaju. Čini mi se da je ovo zadnji moment da se uhvati ta šansa i da se negdje kroz tu paradigmu ulaganja i investicija dođe do onog privrednog rasta koji će dovesti do ozbiljnog nivoa rasta bruto domaćeg proizvoda. Ona će biti lako servisirati i alimentirati svoje potrebe o kojima pričamo. Je li, da se vratimo korak unazad, je li prosječna plata od 1000 evra koju obećava Evropa sad godinu dana od kad stupe na vlast, realnost ili populizam? Prvo, koliko sam ja bio u toku, je prije izbora obećavana odmah ovaj naredne godine. Kada su dobili na uvid predlog budžeta koji smo predložili, gdje predviđamo povećanje postepeno zarada, da ne slomimo privredu koja to treba da iznese i našu ekonomiju i da 2024. nemamo Grčku, nekadašnju Grčku i slom financija, oni su napali to neko umjereno povećanje i to oni koji obećavaju na drugoj strani 1000 evra, bez programa. I onda vidim, pokušavaju ove 2-3 dana da peglaju neke notorne činjenice koje sam iznio prije neki dan i sva se digla infrastruktura, pa i dobro dijelo medijska. Nećemo prozivati nikog ovdje. Možemo slobodno, nemam taj problem. Ne, bavimo se ovdje ozbiljnije medije, bavimo se ozbiljnom pričom. Dakle, pokušavaju da se ti stavovi prepeglaju. Dakle, samo po sebi, logički je neodrživo, vrijeđa zdrav razum, da neko napada, neko ko obećava 1000 evra, što je laž i što je nemoguće za godinu dana, bez sloma financija, napada povećanje zarada koje je mnogo manje nego što je ti 1000 evra. Pa zašto ne podržiš to? Pa kažeš odlično. Bravo vam ga, vlado, idete našim koracima, pod navodnicima, povećavate postepeno. Ne. To vam govori o srdžbi i o bijesu i o nedostatku argumenata i o sukobu sa činjenicama te grupacije. Da ih ne pominjamo mnogo ovoga puta, ali evo, ako vi insistirate, ja nemam problema. Ne, ja ću da spitam, s obzirom da je... Nemam problema da u kontekstu bilo koje priče pomene bilo koga. S obzirom da je, evo, ja ću pomenuti, gospodin, vaš prethodnik Milojko Spajić je kritikovao i vašu odluku o zaduženju. Pa, gledajte, on je kritikovao moj predlog, odnosno predlog vlade prema parlamentu, o limitu zaduženja za narednu godinu, možda i najtežu koja očekuje Evropu od rata. Dobro. To svi kažu, ne govorim to ja. Mi smo dio valjda te Evrope, jel tako, i sve što podnosi Evropa. Bar teritorijalno jesmo. Tako, teritorijalno jesmo, ali imamo i partnere u toj Evropi. I ono što bi se reklo, mali problemi i socijalne sfere u Njemačkoj će se reperkutovati na Crnu Goru, će onaj Njemac razmišljati mnogo više o tome kako da plati struju u Njemačkoj nego da dođe da se kupa ljetos u Crnu Goru. Da budem banalan i da to svedem onako da ovaj. Znate kako, kritikovati mene od strane nekoga, ovog čovjeka, koji je tražio 2021. godine u decembru za ovu godinu da mu parlament odobri 900 plus 500 milijardu i 400 evra zaduženja. O čemu se ovdje radi? Dakle, ja ovdje razmišljam da postoje neki fikseri koji u nedostatku bilo kakve argumentacije
onako ljeporečivo obećavaju kule i gradove. U ostalom, obećao je milijardu evra iz Japana. Obećao je milijardu evra u pljevlje. To sam ga i pitao. Obećao je 300 miliona kad je bio negdje, ne znam ja sam kojim povodom, u Dubaju, da dolazi strašni investitor koji će da uloži 300 miliona evra u Crnogoru. Da ste više toga, da se ozbiljimo stvar. Da se ozbiljimo. Mene je tih lažavina i tih šarenih laža dosta. Nagledao sam se ja toga od DPS-a 30 godina. Sad treba istu politiku u drugom pakovanju da ponovo proživljavam i ja i velike broje građana. Ajmo da pričamo o činjenicama. Ja se zaista trudim da cijelo vrijeme pričam činjenicama. I pri neki dan na konferenciji za štampu koja je bila dobro propraćena i koja je imala ozbiljno, da kažem, nivo pažnje, ne samo naših građana, nego i dijela međunarodne javnosti, iznio sam činjenice. Nisam čuo u ovih 3-4 dana, sem pokušaja sanacije štete i spina, da se iko bavio i jednom od tih činjenica koju sam naveo. Dakle, ja ovdje nemam problem da polemišem ni sa prethodnikom, ni sa bilo kim. Ovdje imaju oni problem da polemišu činjenicama. Ja bih ih ostavio da polemišu činjenicama. Jeste, ali oni se odmah pozovu na to i kažu mi smo podigli plate na 450 evra. Jeste li se ukinuo si zdravstveno osiguranje? Danas ni ja, ni vi, ni bilo ko ovdje, ni ovi ljudi u ovom studiju nemaju zdravstveno osiguranje. Nemaju više obavezno zdravstveno osiguranje, odnosno država više nema ustavnu kategoriju obaveznog socijalnog osiguranja čije je vid bio i obavezno zdravstveno osiguranje. Neko je... Pa plaćali se to? Možemo li konačno... Plaća iz budžeta sad. Dobro. Znači, sad nemamo ni sigurnih 180-200 miliona koje smo kroz obavezno osiguranje imali, pa smo sa te neke baze dodavali iz budžeta da bismo pokrili sve ono što su potrebe Fonda zdravstva ili javnog zdravlja. Taj neko je pare izvukao iz zdravstvenog osiguranja, ubacio ih u potrošnju, u redu. Dobro. Ali je pri tome vrlo loše isplanirao budžet i vrlo loše je isplanirao, odnosno promišljao posljedice koje će to da izazove. Ja sam imao prilike da govorim prošle godine sa tim nekim ljudima da to treba da se radi postepeno, da se smanjuju doprinosi, jer sam u parlamentu drvio 20 godina, 12 godina oko toga. Međutim, otišlo se radikalno. E sada, sem ako nisu naumili da ukinu i doprinose za PIO, pa da ubače i to u potrošnju, ja ne znam kako i na koji način misle da će im se ta priča popiti od strane najvećeg broja građana. Socijalno zdravstveno osiguranje u ovom trenutku ne postoji. Nije mi jasno kako su ustavnu kategoriju tako lan ukinuli. Dakle, ako ne, građani koji imaju zaradu od 700-800 evra, ali makar ovi koji imaju preko 1500 evra, možda su mogli da plate ti 5% ili 3% neke minimalne stope. Eto, simbolično reda radi. I to je bio jedan tako opasan korak koji je doveo ili je Crnu Goru postavio bio na put rušenja javnog zdravstvenog sistema. Kao da je neko namjerno htio da Crnu Goru gurne put privatnog zdravstva. Pri tome nije ni planirao dovoljno sredstava za Fond zdravstva za tekuću godinu. Ostavio ga je u dugovima i mi smo morali da kroz rebalans rješavamo i za ostale dugove DPS-a i za ostale dugove ove prethodne ekipe da bismo doveli Fond zdravstva na nulu i 1. januara Fond zdravstva neće biti dužan centa. Imaće čistu situaciju, imaćemo ozbiljno i realno planiran budžet Fonda zdravstva za narednu godinu i pokušaje da kroz racionalizaciju Fonda zdravstva kojih mora da bude i kod liste ljekova, i načina kako se ljekovi nabavljaju, i kod mreže privatnih klinika, i kako se plaćaju usluge privatnih klinikama. Milion je tu načina za racionalizaciju. Da dobijemo jedan održiv sistem gdje Crna Gora kao mala država sa građanima koji nemaju dovoljno sredstava mora da ima jak javni zdravstveni sistem. Pa kad se kaže podignuta je zarada i tako dalje, nek se kaže na drugoj strani smo ostali bez obaveznog socijalnog zdravstvenog osiguranja i ugrozili smo javno zdravlje. E, sa tim se ja cijelo vrijeme suočavam i negdje pokušavam da normalno sa timom ljudi u Ministarstvu financija u vladi em saniramo štetne posljedice onoga što je rađeno, em stvorim uslove da to ima uslovno rečeno održivost u narednom periodu. Ugroženi su ne samo penzioneri i Fond zdravstva, ugroženi su opštine. Pa sam rekao, 50 miliona evra prihoda države za tekuću godinu iz poreza na dohodak je otišlo prema opštinama da bi im se nadomjestilo sve ono što su posljedice te politike ili Evropa sad. Pa su ugroženi mali privrednici, pogotovo na sjeveru, koji nisu imali snage, nisu imali finansijske moći da plate 450 evra minimalnu zaradu.
Prosto nisu imali, a imali su zakonsku obavezu. Pa si ih gurnuo u sivu ekonomiju i u sivu zonu. O tome tek treba da razgovaramo i tek treba da napravimo analize i bilanse te sive ekonomije koja je postaknuta. Dakle, s jedne strane si možda imao najbolju namjeru, ali si to veoma lošo uradio. E sad, mi smo u situaciji to što si lošo uradio. Moramo da iskorigujemo. Napravili smo transparentno u predlogu budžeta šta planiramo i na koji način i sa zaradama i tako dalje. I sad neko umjesto da to pohvali, da kažu u redu, hajde da probamo, neka ste, idemo zajedno, ono što je dobro pohvalit ćemo, ono što nije dobro kritikovat ćemo, ovamo se lupaju gluposti. Na kraju krava, izvoli majstore, na sto pokaži šta je tvoja sugestija, šta je tvoja primjedba i kako ti to misliš da rješiš. Oni kažu da Evropa... Biće naravno ovaj budžet u parlamentu, imate veliki parlament da se s njim ovaj upozna i da ga raspravi i ja se nadam ćemo dobiti ozbiljnu podršku budžetu od strane ne samo parlamentarne većine, već i dobro dila parlamentarne manjine. Evropa sad, odnosno gospodin Spajić je u emisiji prošle nedelje rekao da Evropa sad 2 najavljuje 1000 evra prosječnu platu i da on to garantuje od znači, godinu dana nakon što stupe na vlast. Ali da je u pripremi Evropa 3 i da se neće zadržati na 1000 evra, nego ide na 1200, 300, 400 evra prosječne plate. Neka u milijardu iz Japana prvo donese, pa ćemo onda da pričamo o stvarnim stvarima. Ne, stvarno da se uzmijem. Dobro, evo ja mogu o tome... Da završavam onda tim dijelom da ovaj vrijeme trošimo i nešto neke druge stvari, ali morao sam da pitam... Ozbiljno je vrijeme, ne samo u emisiji, nego generalno je i... Vjerujte, u dubokom smo novembru, ide decembar mjesec, naredna godina nimalo laka nigdje u svijetu, ni u Evropi, ni u Crnoj Gori. Hajmo da promišljamo zajednički kako da i ove neke političke nestabilnosti koje su velike u Crnoj Gori ne budu dodatni teret za finansijske, da kažem, za finansijski okvir ili za ekonomske aktivnosti u Crnoj Gori. Šta pokušavamo uporno i šta pokušavamo zajedno da uradimo? Da, i čini mi se da smo to uspjeli, da makar sačuvamo pitanja finansijske stabilnosti, održivosti i ekonomske stabilnosti od dnevne politike. I negdje, i ovo smatram tom dnevnom politikom i jednim glupim marketingom, ko vjeruje, vjeruje, ja zaista nemam više života da bilo kome to objašnjavam, ali hajde da pokušamo unutar političkog spektra da obezbedimo elementarnu političku stabilnost kako bismo negdje pametno ušli u narednu godinu i negdje otvorili dobro oči, bili oprezni, da izguramo, nije, kažem, neće biti nimalo laka, neizvjesna su očekivanja, govori se o recesiju, najbogatijim državama svijeta, u SAD-u, Zapadnoj Evropi i tako dalje. To se automatski mora odraziti i na Crnu Goru. I umjesto se bavimo time da negdje pokažemo i zajedničku želju i volju. I od svega treba se praviti politika i marketing. Ja od ovoga praviti marketing i politiku neću. Da vas pitam, prije nego što odemo na još jedan blok reklama, prethodna garnitura, pominjali smo ih ovdje, odnosno prethodna vlada je slavodobitno najavila kad su stupili na dužnost 2020. godine da će oduzeti Milu Đukanoviću i Dušku Markoviću one čuvene Maybache, Mercedese. Znate li što se desilo s tim? Gdje su ti Maybachi? Danas, na današnji dan. Naravno, mislim da jedan od ta dva Maybacha koristi predsjednik države. I dalje. Nije mu ga oduzela ta vlada koja je to najavljivala. A drugi sam našao u sljedećem stanju. Našao sam ga u papirima gdje se parkirao, negdje je bio u nekoj od garaža i pokušalo se pod navodnicima da se kroz raznorazne pregovore, ja sam to na vladi čitao javno, sad ne mogu da se sjetim, ko je se bio od potencijalnih kupaca zainteresovan, od Engleske do Abu Dhabija da se javljaju neki, prolazilo je vrijeme, obezvrđivao se i taj Maybach i tako dalje. I mi smo na vladi donijeli odluku, malo je bilo to i u šaljivom tonu rečeno, ali onako moramo se malo našaliti s načinom kako se gazovalo i sa tim autom. To auto je ustupljeno MUP-u isključivo za potrebe prevoza stranih državljana koji dolaze visokih u Crnu Goru i koji zahtijevaju pratnju, odnosno koje su štićene ličnosti. Dakle, stavljena je tačka na priču. Apsolutno. Predsjednici država, šefovi vlada, ministri koji su štićene ličnosti kad dođu u Crnu Goru imaju pravo i mogućnost da se sa tim drugim automobilom voze, jer Crna Gora nema takve automobile inače. Dakle, ovaj se koristi Maybach koji je bio u nekoj garaži na nekim licitacijama. Negdje je taj materijal dostupan na vladi i negdje sve građane upućuje da ga pročitaju, da vide malo kako su svi sa tim poigrali, a obećavali ovamo da će da uzimaju auto i ne znam svašta nešto. Dobro. Idemo na još jedan blok reklama pa ćemo da nastavimo razgovor.
Uvaženi gledalci, još jedan blok reklama, pa nastavljamo Slobodnu zonu. Poštovani gledalci, ponovo ste u studiju Prve televizije, gledate Slobodnu zonu. Nastavljamo razgovor sa gospodinom Aleksandrom Damjanovićem, ministrom financija, ako sam te sad uključio, a pretpostavljam da takvih nema. Gospodine Damjanoviću, aj malo na ovaj politički teren, da izađemo iz sfere ekonomije, mada se to nekako prepliče jedno s drugim, jedno bez drugoga ne može. Upravo tako. Kad nema para, onda se ide u politiku i u proteste i u sve ostalo. Tako je. Jedan dio javnosti, pa godinama unazad, možda bih rekao skoro i deceniju, pogotovo iz nevladinog sektora, pojedini su vas targetirali kao nekoga ko je blizak prvoj familiji, Đukanoviću, da određujete posao za Đukanovića i sad s ove pozicije ministra financija. Za koga vi radite, gospodine Damjanović? Dobro. Hoćete li priznati večeras? Dakle, radim za platu cijelog života i negdje 10. godina je prošlo od kad je na NVO onako ničim izazvana napravdi Boga sprovela karangu protiv mene. Nek se zapitaju gdje su danas oni, gdje sam ja i šta se sve kojom izrešavalo tih 10 godina. Neću više ništa. Što se tiče tih gadosti, ja sam ovdje rođen i živim 52 godine već ovdje i namjeravam i dalje, jel tako? Ovdje sam, živim u stanu pokojnog babi i djeda, ako je to nekome bitno, 60 kvadrata u Moskovskoj ulici. Poznajem hiljade ljudi u Crnoj Gori, lično. I od biznismena do seljaka, radnika, dakle, mnogo ljudi poznajem, jer sam ovdje čovjek sa podgoričkog asfalta, ako to nekome nešto znači. I mislim da taj mali dio, kako ste rekli, javnosti, negdje kad dovedemo i uporedimo sa najvećim dijelom javnosti i ljudima koji me znaju, da je potpuno bespotrebno komentarisati takve budalaštine. Prema tome, vrlo transparentno funkcionišem i ponosan na to da mogu danas, nakon 12 godina u parlamentu i evo godinu dana u nekim drugim javnim poslovima, da stanem za svake riječi koju sam rekao i za svakog dijela koje sam uradio, i da negdje ličnim primjerom, što da ne, pokažem kako se može obavljati ozbiljno državna funkcija. Ja sam neko ko funkcioniše vrlo prosto, pješke na posao, nema ni tih gluposti, računi za telefoni mi nisu plaćeni. To naravno, moj račun 16 evra za zadnji mjesec može da se provjeri kod operatera i tako dalje. Prema tome, reći će vam onda da ništa ne radite ako vam je račun što ste ne, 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 neće mi reći, nema potrebe. I te kako mene zovu? Aj, pa to je mene zovu. Uglavnom mene zovu, a ja sam zaboravio da i roditelje pozovem od silnih poziva koje dobijam. Kažem, vrlo jednostavno funkcionišem i možda je zaista ovo emisija, kad ste već me pitali, da poručim tima koji to misle, neka samo tako nastave, a negdje se sve to fino vrati, spakuje. Neka se svako pogleda ko je tako nešto pričao, kako je prošao. Neće više ništa. Dobro. Ajmo sad ovako, pošto smo rekli da izlazimo iz ove sfere ekonomije u politiku, ali opet se negdje prepliče jedno sa drugim. Imamo već, čini mi se, dva protesta održana ispred Skupštine Crne Gore vezano za ustavnu krizu koja je između ostalog u Crnoj Gori. Nemamo ustavni sud, paralizovanje. Nemamo dovoljan broj sudija koji mogu da odlučuju i donose odluke. Vrhovno državno tužilaštvo je u VD stanju bez ikakvih najava da bi ono moglo biti odblokirano. Imamo situaciju da se hapse visoki funkcioneri i nosioci pravosudnih funkcija u prethodnom periodu, pa onda izlaze iz pritvora. Situacija u sudstvu i pravosuđu čini mi se da je negdje skoro pa ajde ista kao što je bila i prije 2020. godine. Na ovim protestima se poručuje da je država ugrožena i poziva se narod da izađe da brani državu. Je li država Crna Gora, vi ste ministar u vladi Crne Gore, trebali bi imati neke informacije koje obični građani nemaju. Je li država ugrožena i od koga je ugrožena, koja je ugrožena? Nije naravno država ugrožena. Država je negdje stabilna i Crna Gora
će pokazati svoju žilavost i ostati uprkos bilo čemu i bilo kome. To je valjda svima nama jasno. Naravno, apsolutno pravo. I na kraju krajeva demokratski standard da se protestuje i da se na protestima iskažu negdje ili nezadovoljstvo ili neki ciljevi, neke želje koje negdje moraju da budu u skladu sa tim nekim demokratskim standardima i koji negdje treba elementarno da poštuju, institucije ove države. Svi mi bez razlike. Dakle, bilo je protesta i prije izbora u avgustu 2020. godine. Oni su bili mirni, civilizovani i na kraju smo na izborima dobili političku volju iskazanu. Prema tome, ti protesti tada nisu destabilizovali i srušili državu, neće ni ovi. I ja vjerujem da ni ljudi koji su na protestima ne razmišljaju o tome. Naravno, svi oni vole Crnu Goru, svi mi volimo Crnu Goru i negdje svi treba da uradimo sve što je do nas da u ovoj državi bude bolje. Razlikujemo li se u načinima, u metodama, u negdje na kraju krajeva politikama, daleko je bilo da razmišljamo isto. Da smo Savez komunista iz 55. 65. E sad, da li će se na protestima rešiti se samo po sebi, naravno da neće. Ja kažem, očekujem da oni budu mirni građanski i da budu bez ekscesa i uvjeren se će tako biti. Ali me brine ovo drugo. Brine me ovaj institucionalni haos kojim se dočujemo svi. Ne samo ovih dana, nego i mjeseci pa i godina. Dakle, ja sam još u parlamentu 2019. godine upozoravao kada je DPS mijenjao zakon koji je produžio mandat članovima Sudskog savjeta na neograničeno uz pomoć Venecijanske komisije tada, koja im je dala tada pozitivno mišljenje, da ćemo dobiti haos u Sudskom savjetu i nećemo imati riješen problem. Dan danas nemamo definisan do kraja Sudski savjet. Ustavni sud je doveden na troje sudija. On ne može da radi, može ustavna žalba, čini mi se, ali ne može da odlučuje bez četvrtog sudija ili bez punog sastava. Kako će se sutra, pošto je evidentno da neće biti izabrani, nažalost, sudije Ustavnog suda, ja sam očekivao da će biti svi izabrani i da ćemo imati kompletan Ustavni sud. Kako će se sutra održati redovni predsjednički izbori u aprilu, maju mjesecu, ako ne popunimo Ustavni sud? Normalno, parlamentarni izbori su 2024. godine, mogu da budu neki vanredni ukoliko parlament skrati sebi mandat, ne vidim tu mogućnost u ovom trenutku, ali evo da i tu opciju uzmem u obzir. Imamo poziciju vršioca dužnosti VDT-a, čini mi se negdje tamo februar-mart, ističe drugi šestomjesečni period, je li tako? Tako je. Na koji je izabran VD VDT-a. Mora da se bira neko drugi ako dođe do isteka mandata, jer može samo dva puta jedna osoba da bude po šest mjeseci. Dakle, tu imamo institucionalni haos. Ne vidim na horizontu da će se glasati, pošto je jedan konkurs već u toku, o VDT-u ili makar da će se raspisati novi. Nemamo ni predsjednika Vrhovnog suda. A imamo VD stanje u Privrednom sudu. A Privredni sud je jedan od najznačajnijih sudova jer je kompletna privreda pod njim i sami, znate, da ne ulazimo sada u prethodnu garnituru i šta je sve tamo i tako dalje. Prema tome, negdje se Bogom je došlo do jednog institucionalnog haosa i to je ono što destabilizuje Crnu Goru. Ja zaista negdje nisam u parlamentu. Da jesam, negdje bih pokušao da budem konstruktivan, kao što vjerujem da je najveći dio kolega tamo makar želi da bude konstruktivan, da pokušamo negdje da riješimo makar ove stvari koje su od zajedničkog interesa, da stvorimo elementarne uslove, da funkcionišu pravosudne institucije, tužiločke institucije, da možemo da nastavimo borbu protiv kriminala i svakako da sprovedemo ove izborne procese. Jer nije sad, ne vezujem ja sam Ustavni sud za izborne procese koji su nemogući da se završe, pogotovo predsjednički izbori i da se održe i završe ili neki eventualni vanredni parlamentarni, ako i bude. Ali nam treba Ustavni sud zbog milijon drugih razloga, zbog ocjene ustavnosti raznoraznih zakona koji su donešeni, koji će biti donešeni. Upravo je inicijalna kapisla za proteste bio predlog zakona o predsjedniku. Demokratska partija socijalista, kao najjača u opoziciji, tvrdi da je taj zakon antiustavan. Pa ajmo da popunimo taj Ustavni sud. Pa to se ti vas pitam. Upravo od njih zavisi izbor članova, odnosno sudija Ustavnog suda, makar jednog, nema dvotrećinske većine. Bez njih nema dvotrećinske većine. Tako je, na DPS ozbiljna odgovornost. To je velika partija koja je do sada makar promišljala svoje poteze. Ja se nadam da su oni svjesni svoje odgovornosti upravo zbog toga što bez njih nema dvotrećinske većine. Upravo nam treba makar jedan sudija Ustavnog suda, a najbolje bi bilo, pošto su tamo četiri kandidata, ozbiljni kandidati, da svi budu glasani, da dobijemo Ustavni sud koji će sutra odmah
da odluči da li je ustavan zakon ili nije, jer će, ili bilo koji jer će neko podnijeti ovaj ili bilo koji drugi, tako neko će podnijeti već inicijativu da ospori validnost ovoga zakona. Ovaj ulazi se u jednu zonu da kažem nestabilnosti. Ovaj, čini mi se da smo slično nešto imali. Ja tada nisam bio politic, ali sam pratio kao ovako da kažem građanin. 2001. druga godina je bila kada je također Ustavni sud ostao bez kvoruma. Tad su bili jedni izbori završeni. 2001. formirana je ad hoc parlamentarna većina tada opozicije Liberalnog saveza. U 2002. godini manjinska vlada. Išlo se prema izborima, skratio se tada mandat. Isto je bio neki haos i pakao. Nama valjda 2022. godine ili 2023. ne treba više posredništva i medijatora. Valjda smo svjesni sami da negdje sjednemo, da makar ove elementarne stvari dogovorimo. Da dogovorimo makar da nađemo par stručnih ljudi da popune ova rukovodna mjesta u ovim institucijama i da negdje oni rade svoj posao, da politika radi svoj posao. Hoće li biti izbora vanrednih? Hoće ako većina u parlamentu skrati mandat. Vidim ja tu mogućnost, u ovom trenutku ne vidim. Hoće li biti predsjedničkih izbora? Mora da ih bude jer su to redovni predsjednički izbori, ali moramo da stvorimo uslove i da imamo ustavni sud koji će sutra da odlučuje o mogućim ustavnim žalbama na te izbore i tako dalje. Dakle, sem nekog apela i moga doprinosa kroz ovaj posao koji ovdje sada radim, jer moram da se krećem u zoni svoje odgovornosti za ovo što radim, ja negdje vidim potrebu da svako da svoj doprinos iz nekog svog faka, iz svoje vizure, da pokušamo da iz ovoga izađemo zajedno. Je li vam se čini da je politika iznad prava države i prava ono što je pravo građanina u ovom momentu i da svako gleda neke svoje usko političke i stranačke ciljeve i da možda Demokratska partija socijalista upravo želi da drži ovako pat poziciju, ne dozvoljavajući da se formira između ostalog ni nova vlada, niti da idemo ka novim izborima, kad nemamo rješena ova pitanja, jer jedno bez drugoga, izbori bez Ustavnog suda, čini mi se da su besmisleni u ovom momentu. Znate, vi ste negdje nazvali normalno i vjerovatno bih ja sa aspekta novinara pitao svoga gosta ili bi ga definisao ministrom u tehničkom mandatu, iako po Ustavu Crne Gore ne postoji tehnički za to, mandat. Tako je, i za to i vlada koja je izglasano nepovjerenje u parlamentu, samo jednu stvar shodno Ustavu ne može da uradi, ne može da raspusti taj parlament. Sve ostalo radi potpuno normalno. Tako. Paradoks je da je ova vlada već u zoni, da veći dio svog mandata sada provodi nakon gubitka povjerenja i da ovo možda traje do kraja 2024. Kada bih bio sebičan, mogao bih da kažem, ovo je super, nema Ustavnog suda i došlo je do zastoja i tako dalje. Ne, nije dobro. Ni meni s ove pozicije, ni bilo kome, naravno ko se bavi odgovornim državnim poslom, ne odgovara nam ovakva situacija. Prosto, kada razgovaram sa međunarodnim zvaničnicima, sa ambasadorima, sa, da kažem, finansijskim zvaničnicima, zvaničnicima recimo Svjetske banke, MMF-a i tako dalje, ja moram pola vremena da odvojim u razgovoru, da prvo objasnim situaciju političku, koliko politička nestabilnost utiče. Teško da vas mogu shvatiti. Trudim se da to objasnim, a utiče i tekako politička nestabilnost, na kraju krajeva utiče direktno i na finansijsku stabilnost i na ekonomsku stabilnost, negativno naravno, i makar iz te neke vizure bi trebalo da negdje imamo svijest da ne dolivam ulje na vatru. A ono na što ne utičemo, to je ta neka, da kažem, globalna kriza ili aspekt globalne krize, posljedice koje su izazvane pandemijom, ratom i tako dalje. To je nešto što tangira Crnu Goru sa aspekta, da kažem, globalnih odnosa. To možemo samo da prihvatimo i da se protiv toga negdje ne borimo, nego da nađemo model, da to apsorbujemo i da nađemo mjere da te posljedice budu što manje. Ali ovo je do nas. Ovo je do nas i ja opet ne vidim šta god da se desi u narednom periodu. Ponovo ćemo morati da se razgovara. Ponovo će morati da bude dijalog, ja se nadam, u parlamentu, prije svega parlamentarnih stranaka koje su relevantne i respektabilne. Svih ovih činilaca, od predsjednika države pa do predsjednika parlamenta, političkih partija, predsjednika vlade, ponovo se mora sjesti naći rješenje, na kraju će se naći. Ja bih to volio da to bude našim snagama bez posredovanja iz međunarodne zajednice, ali negdje ste kao kandidat za EU, član NATO pakta, vjerovatno i vi pod nekom lupom međunarodnom i nikome tamo nije da gleda ovdje neku destabilizaciju kada se već bavi sa milion drugih stvari koje su možda i važnije nego što su neka dešavanja unutar Crne Gore. Kako vam zvuči kad predsjednik države koji treba da bude predsjednik svih građana poziva narod na protest? Predsjednik države... A njih pozivao, na primjer, 2000 i
Predsjednik države može da poziva na proteste isključivo sa aspekta predsjednika partije koja organizuje proteste. To treba razvojiti i predsjednik države bi valjda trebao prvi da bude koji to razvaja. Ja generalno mislim da predsjednik države, kada već dođe na tu funkciju, treba da da ostavku na, ako je bio prije toga član partije ili predsjednik, na partijske funkcije, da to potpuno razvoji. To je uradio, čini mi se, Tomislav Nikolić u Srbiji. Ja mislim jedini. U Srbiji jedini. Jedini, možda je platio cijenu, pa više nije predsjednik zbog toga, ali neka se i plati ta cijena, to je demokratski iskorak i negdje računam, evo ne znam, izbori su predsjednički redovni april, maj, nakon tih izbora, kogod postane predsjednik države Crne Gore, nek mu bude srećno, neka pobidi samo na demokratski fair način i ako bude to neko ko je član neke političke partije ili lider, samo neka da ostavku i neka bude zaista predsjednik svih građana. Dobro, rekli ste da ste u tehničkom mandatu. Ne, to ste vi rekli. Je, u tehničkom mandatu, tako je, ali da sve obaveze servisirate kao da ste u punom mandatu do izbora nove vlade. Tako je, tako i pustav. Jer Ustav, tako, jer Ustav ne predviđa, čak ne predviđa ni manjinsku vladu, pa smo imali, ne predviđa ni ekspertsku vladu, pa smo i to imali, ali... Sad nam treba vlada nacionalnog spasa. Očigledno čini mi se da se iz Ustava uzima kao švedski stok, kad kome što odgovara i da je prekršen jedno milion puta do sada, ali niko nije obraćao na pažnju dok je oko toga, dok se ne tiče onoga direktno o kome se konkretno radi u tom slučaju. Privodimo kraju emisiju. Htio sam da vas pitam još jednu stvar. Očekujete li, u stvari, ajde dvije stvari. Očekujete li da će biti izabrana nova vlada prije izbora parlamentarnih, s obzirom da imamo tu inicijativu prema Skupštini, odnosno zakon o predsjedniku koji je predsjednik Đukanović odbio jednom da potpiše. On je vraćen u Skupštinu. Čini mi se da će vrlo brzo biti, nema rasprave, samo je glasanje o njemu. Biće mu ponovo dat na potpisivanje. Čini mi se da... Ako taj, negdje... ako taj zakon bude izglasan ponovo, objavljeno službeno listo, tako, on će... On ne mora da ga potpiše, on mora biti objavljeno službeno listo i bez njegovog potpisa. On će stvoriti posljedice u smislu da, čini mi se, je predviđen mehanizam da onda ukoliko predsjednik države ne da mandat, da onda mandat daje predsjednik parlamenta i tako dalje. Postoji predlog parlamentarne većine ili najvećeg dila parlamentarne većine za novog mandatara. Ja očekujem jedno, da jaka vlada, ova ili rekonstruisana sa ili bez novog mandatara, ali jaka vlada u koju bi trebalo da... Rekonstruisana ne može biti jer je ova već pala. Tako da se ne može rekonstruisati vlada koja je pala. Možda se izabrati nova. Dakle, jaka vlada, jaka vlada gdje bi u toj vladi bili faktori parlamentarne većine respektabilni, da li sa svojim kadrovima ili sa kadrovima koje bi oni predložili, koji nisu iz miljeja politike, ali su svakako njihovi predlozi, da ta jaka vlada negdje, vlada parlamentarne većine u punom smislu, nastavi da radi ozbiljne stvari, bio ne bio član te vlade, to je zaista najmanje bitno, da se negdje zaokruži ova naredna neizvjesna 2023. godina, planiraju neke naredne godine i sve ovo čemu smo pričali na ekonomskom planu konačno krene da se realizuje, kako bi negdje Crna Gora zaišla ovako, Crna Gora zaista negdje izašla na zelenu granu. Ne očekujem vanredne parlamentarne izbore. Vidim da ih prizivaju jedna nova struktura koja je sada na izborima ostvarila rezultat i DPS zajedno. Da li to nešto znači? Meni znači da te dvije strukture hoće vanredne izbore. Treba pitati jedno i drugo hoće li poslije tih izbora da prave postizbornu koaliciju. Ja mislim da hoće. Ako bi bilo tih izbora, ove partije koje su u parlamentu imaju također svoje interese, partije većine i partije manjine, na kraju krajeva do parlamenta da to odluku donese. Suština je da nam treba politička stabilnost i rešavanje makar ovih institucionalnih pitanja, konsenzusom svakako, jer ne može bez tako, da bismo odvojili ove stvari koje se tiču i Ustavnog suda, i sudstva, i tužilaštva od dnevne politike, pa što se tiče dnevne politike, ona će se tako i tako rešiti na izborima kad god da ih bude. Bili ste poslanik Socijalističke narodne partije, pa nakon toga, čini mi se, bili ste nezavisni poslanik u Skupštini Crne Gore. Kakav je trenutno vaš politički sad status? Pa ja sam i gdje sebe vidite nakon ove vlade? Ste li i dalje u SNP-u, niste u SNP-u? Pa ja sam naravno negdje marta 17. godine podnio ostavku na funkciju SNP-u, članstvo u glavnom odboru. Nastupao sam kao da kažem, nezavisni poslanik u posebnom klubu poslanika zadnjih dvije ili tri godine mandata tog parlamenta. Relativno sam se politički pasivizirao.
i negdje, naravno, nisam mijenjao partiju, to neko članstvo, ali sam negdje pokušao da i sa tom činjenicom da nisam politički aktivan, upravo doprinesem sa pozicije koju sada negdje na kojoj sada nalazim i sa kojoj sada nastupam, da ne bih ovo mjesto koje pokrivam politizovao. I mislim da sam to uspio da uradim, da zaista potpuno depolitizujem poziciju ministra financija, što naravno dovodi do toga da sam depolitizovao i sve moguće odnose u ministarstvu financija koji se tiču politike. Dakle, da budem ovako na kraju direktan, istjerao sam dnevnu politiku iz ministarstva financija. A po vašem izlasku ministarstva... A bilo je tekako iz svih raznih garnitura do ove zadnje. Vraćate li se u politiku posle ovog mandata ministarskog? Vidjet ćemo. Neko bi rekao dugo si bio, neko bi rekao nisi i tako dalje. Što se mene tiče, o tome ne razmišljam. Zaista sam bez neke frazeologije fokusiran da ovo sada radim najbolje što mogu, da radim odgovorno, oprezno, što bi rekli konzervativno kao što to treba da radi ministar financija, a da negdje dobijemo dobre rezultate naredne godine za politiku. O tom potom najmanje bitno će li moja malenkost biti u politici. Dobro, gospodin Damjanoviću, hvala vam što ste bili dio Slobodne zone večeras. Hvala i vama na pozivu. Poštovani gledalci, to je bila još jedna Slobodna zona. Sljedeće subote u 20 časova. Svima koji slave Aranđelovdan, neke sa srećom. Hvala. I svima drugima. Neka je beričetno i da bude svaka naredna godina bolja nego što je bilo ova. Prijatno i do gledanja.